Lista za pravdu i red podnela je krivičnu prijavu protiv Ilije Taminđije, izvršnog direktora hidroelektrana na Trebišnjici i narodnog poslanika SNSD-a zbog mobinga zaposlenih u ovom preduzeću. Prijavu su podneli i protiv SNSD-ovog gradonačelnika Trebinja Mirka Ćurića zbog zloupotrebe službenog položaja i ovlašćenja u odnosu prema vatrogascima. 21 inženjer zaposlen u preduzeću hidroelektrane na Trebišnjici zahtjeva smjenu Ilije Taminđije, izvršnog direktora za proizvodnju hidroelektrana na Trebišnjici. Nebojša Vukanović je zbog prijetnji, ucjene i uvreda koje je Ilija Taminđije upućivao zaposlenim u ovom preduzeću, a o kojima svjedoči zapisnik sa sastanka sindikalnog odbora, uputio okružnom javnom tužilaštvu prijavu protiv Ilije Taminđije. Tražimo tužilaštva da zaštiti radnike, inženjere hidroelektrana na Trebišnjici. Ovo je poruka svih građanima Trebinja. Nemojte dozvoliti na bilo koji način da bilo ko od vas bude žrtva nekog pritiska, mobinga. Ljudi su izginuli 92. i 95. da bismo živili u slobodnom gradu. I niko nema. A potom njih su dezerteri i ratni profiteri koji treba da kuluče i da pritiskaju, vrijeđaju i gaze narod. Niko ne smije nikog da dira u Trebinju. I mi ne možemo preko noći ljudima donijeti od jeseni dvostruko veće plate, ali možemo i dati pravdu i možemo i dati slobodu. I pravda će biti osjeta. I svi oni koji učestvuju u ovakvim nečasnim stvarima, koji ucjenjuju ljude, traže da skupljaju sigurne glasove, vrše mobing, vrijeđaju, nije Taminđija jedini. Oni moraju da snose odgovornost. Po sistematizaciji u teritorijalnoj vatrogasnoj jedinici Trebinje trebalo bi biti najmanje 36 vatrogasaca, ali je Mirko Ćurić samovoljnim odlukama i obračunom sa vatrogascima Trebinjsku vatrogasnu jedinicu sveo na svega 23 vatrogasca, čime je u incidentnim situacijama koje iziskuju intervenciju vatrogasaca doveo u opasnost cijelo Trebinje, tvrdi Vukanović i kaže da se zbog grube zloupotrebe službenog položaja i ovlašćenja i gradonačelnik Mirko Ćurić našao u ovoj krivičnoj prijavi. Nedostaje 16 vatrogasaca. I on prebacuje predsjednika sindikalne organizacije gospodina Čačića i mnoge druge koji mu nisu lojalni, poslušni, da rade negdje drugo ili im daje otkaz i dovodi u pitanje funkcionisanje grada. Vi znate da su vatrogasci prvostepeno dobili presude upravo u ovoj palati nepravde, što govore kolike su razmjene da će iz gradskog budžeta biti plaćeni penali i troškovi tim vatrogascima. Još jednom pozivam sve radnike gradske uprave, bilo ko da ima bilo kakav problem, bilo kada vas nešto natjera ili primora Mirko Ćurić, Luka Petrović, samo se meni javite. Svi građani su isti, treba zaustaviti podjel u ovome gradu. I mi, ja ću štititi te ljude SNSD-a. Evo vam, skupa sa svojim ljudima, Bogom vam se kunem da nikom nećemo narušiti nakon oslobođenja grada nijedno ljudsko pravo. Koga uhvatimo u nečasnim radnjama i kriminalu, taj će da odgovara. A da nekog vršimo mobbing i maltretiramo zato što je član SNSD-a, vjerujte mi da ne. Krivična prijava podnesena je protiv Luke Petrovića, generalnog direktora Elektroprivrede Republike Srpske i potpredsjednika Saveza nezavisnih socijaldemokrata, kao i protiv Gordana Mišeljića, direktora hidroelektrana na Trebišnjici, također zbog zloupotrebe službenog položaja i ovlašćenja.